Uprava za organizovani i teški kriminalitet i Policijska uprava Bijeljina u okviru operativne akcije Kristal u Suvom polju kod Bijeljine izvršili su pretres i hapšenje 16 lica u vikend kući vlasništva Milisava Tomića. Prilikom pretresa vikendice bijeljinska policija pronašla je 35 kriminogenih lica, od čega 26 muških i 9 ženskih. Riječ je o državljanima BiH, jednom državljaninu Slovenije i ženi državljanki Srbije. Prilikom pretresanja objekta lica i vozila koja koriste lica pronađeno je privremeno oduzeto 14 paketića kokaina ukupne mase oko 46 grama, 9 komada medicinskih droga, 9 pištolja različitog kalibra te jedan gasni pištolj, 3 pancira te preko 20.000 konvertibilnih maraka u radnim valutama. U ovoj policijskoj akciji lišeni slobode pripadnici organizovane međunarodne kriminalne grupe i to AG, PS, ŽS, RS, RD, SS, SP, DP, ZČ, VK, SM, TM, EH, ŽB, svi državljani Bosne i Hercegovine, AB, državljani Republike Slovenije i TM, državljani Republike Srbije. Prema saznanjima medija, uhapšeni su Milisav Tomić i Aleksandar Gajić, obojica iz Bijeljine, Pavle Stević i Srđan Mičić iz Brčkog, Željko Simić i Savo Simić iz Ugljevika, Radan Dotlić, Siniša Perić, Radoslav Simić, Daniel Perić, Zlatan Ćuk, Vladan Kakuća i Željko Vujić, svi iz Bijeljine, Adi Bajkorić iz Slovenije, Elvis Hožić iz Lukavca i Tijana Maksimović zvana Tijana iPhone iz Rume. Navedena lica terete se za više počinjenih krivičnih djela. Znači od tih 36 osoba, 16 lica se dovodi u vezu sa izvršenjem određenih krivičnih djela i oni su lišeni slobode. Tužilaštvu Bosne i Hercegovine bit će dostavljen izvještaj protiv 5 lica zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom međunarodno vrbovanje radi prostitucije. Pored navedenih krivičnih djela postoje osnovi sumnje da su navedena lica počinila i 2 krivična djela, neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materija. Akcija je izvedena u saradnji sa Upravom za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske, a po naredbi Osnovnog suda u Bijeljini, uz saglasnost Okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini, s ciljem sprečavanja krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga, oružja i prostitucije.